Kažu da jedna nevolja nikad ne ide sama. Pored bolesti, neimaštine i zavisnosti za koru hljeba u dobrih ljudi i institucija, troje Prelovića, Radomira i njegove dvije sestre Milinu i Angelinu zadesio je još jedan problem, Klizište je ugrozilo porodičnu staru kuću u selu Resićima kod Rudog i pitanje je dana kad će se zidovi obrošiti i ugroziti njihove živote. Kuća je pravljena pre 60 i više godina i u katastrofalnom je stanju. Javna ustanova Centar za socijalni rad je preduzela aktivnosti na sprovođenju, ovaj, na prikupljanju ovaj novca kako bi se sanirala porodična kuća porodice Prelović. Opština Rudo obezbijedila je 6.000 konvertibilnih maraka za sanaciju kuće, a Ministarstvo omladine i sporta Vlade Republike Srpske uplatilo je 1.000 konvertibilnih maraka građevinski radovi treba da počnu ovih dana. Svo troje prelovića je radno nesposobno i teškog su zdravstvenog stanja. Sve nade polažu u Centar za socijalni rad i pomoć dobrotvora. Oni su sve troje radno nesposobni, bolesni, pod stalnom terapijom. Milina i Radomir su korisnici tuđe njege, znači po 83 ovaj konvertibilne marke i oni dvoje su korisnici novčane pomoći. Narod kaže, bože zdravlja, ostalo će nekako doći. Samo jedan pogled je dovoljan da se čovjek uvjeri u težak život Prelovića, u njihove muke, patnje izneverene nade, još su morni u budućnost. Kad vidimo koliko oni nemaju, shvatit ćemo koliko smo mi bogati. I zato ne treba trošiti riječi na apel za pomoć za preloviće iz ruđanskog sela Resića.